Ja,
smanjeno vojstvo gostiju na 8-6. Krušić još jednom pogađa. Četvrti poen Krušića, 10. za njegov tim. 10-6 je za Tamiš iz Pančeva. I lična greška Miloševića iz Tamiša iz Pančeva. Inače je svoje vremeno u Tamišu iz Pančeva dobro igrao Saša Mihajlović, centar i dugo godina kapiten Kruševačkog Napretka. Promašili su Kruševljani. Tri poena Kruščića. Sedmi poen Kruščića. 13. za Tamiš iz Pančeva, koji vodi sa 13-6. Vujović napušta igru jer je napravio ličnu grešku. Na liniji slobodnih bacanja Milinčić, a umesto Vujovića ušao Igor Kesar. Milinčić je do sad postigao 2 poena. Prvo slobodno bacanje je promašio. A drugo pogodio. Ajmo! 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 Ajmo!
Đoković, jer sam veoma osam, napravio je pravniču grešku. Thank you.
Vuk Jovanović, igra sa brojem 16, drugi faul. Slobodno bacanje iz Vuka Kamilović. Evo
prvi slobodni bacanje na meč Vuk Jovanović sa 16. Thank you.
sa brojem 9, ovo je format. Treća liča greška. I upravo on napušta ligu, mislim na njega. Market je ušao Kesar sa brojem 8. Thank you.
Bojana Krušević. U 16. Thank you.
veliče greške. Vukevar napušta igru. Umjesto njega Aleksandar Sedović sa brojem 15. Thank you.
Vučiću greška je napravio igra sa brojem 14, gospodin tim, pa je Nikolajević, treći Pavlović. Slobodno bacanje izvodi kapitan Milinčić. Može podrška, slobodno, idemo! Thank you.
26.
Ličnu grešku je napravio igrač sa brojem 13. Thank you.
Aleksandra Sedovićkog Ivica Greška. Na liniji stopinga Cenan Nikola Pavlović. Hey!
još jedan igrač, ono će biti prekrekovani igrač zbog prekrekaša. Ušta njega Rajčević, ali mi smo ovdje Marca na Krušićić. Thank you.
Thank you.